Takim kod Kalea, tu je urađen projekat, ja ću da vas podsjetim da mi prošle godine nismo realizovali ovu investiciju obzirom na istražne radove koje je radio Zavod za zaštitu spomenika kulture. Ti radovi su završeni i relativno brzo će biti raspisana javna nabavka za izbor izvođača, to će se ove godine i uraditi.